Dobar dan, na današnjem času radit ćemo pravilni mnogougao. Prije svega ćemo definisati šta je pravilni mnogougao. Znači, mi smo već crtali neki mnogougao, ali nismo nikad spominjali da mora imati sve jednake stranice. Ako ima sve jednake stranice, ja ću ih obilježiti sa A, i sve jednake uglove, znači ovdje je alfa, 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 alfa i ovdje također alfa, tada se taj mnogougao naziva pravilni mnogougao. Znači, stavit ćemo ovdje definiciju. Mnogougao čije su sve stranice međusobno jednake. I čiji su svi unutrašnji uglovi međusobno jednaki, naziva se pravilni mnogougao. Ok, šta nam treba još za pravilni mnogougao? Interesuje me kako računam veličinu spoljašnjeg ugla i veličinu unutrašnjeg ugla tog mnogougla. Sad, ako mi je ovdje unutrašnji ugao alfa, spoljašnji ugao ću obilježiti sa alfa 1. Šta ja znam za unutrašnji i spoljašnji ugao bilo koje figure? Znači, ja automatski znam da mi je alfa plus alfa 1 jednako 180 stepeni. Odnosno, ta dva ugla su uporedna. Znači, i uporedna, a uporedni uglovi su susjedni uglovi koji su suplementni, odnosno čiji je zbir jednak 180 stepeni. Znači, alfa plus alfa 1 je 180, a ja mogu odmah da izračunam koliko mi je alfa 1. Znači, alfa 1 računam preko formule da je to jednako 360 stepeni kroz n. A n je broj stranice. Konkretno, kod ovog šestougla koji smo mi ovdje nacrtali, alfa 1 će biti 360 podijeljeno sa 6, a to je 60 stepeni. Znači, alfa 1 će biti 60 stepeni. Kako ćemo onda tražiti koliko je alfa? Alfa će biti samo 180 minus alfa 1, odnosno minus 360 kroz n. Znači, to su mi te dvije formule za unutrašnje i spoljašnje uglove tog mnogougla. Ok, sljedeće što me interesuje, šta na primjer, ukoliko u zadatku mi se traži da nađem centralni ugao, a to je ovaj ugao ovdje, koji ćemo mi obilježavati sa fi. Taj ugao fi mi je jednak sa alfa 1, odnosno fi također mogu da izračunam kao 360 stepeni podijeljeno sa n. Kako to zaključujem? Znači, ako posmatrate ovaj dio ovdje, samo ću ovo sekundi izbrisati. Znači, ako ovdje nacrtam dijagonale, ja sam praktično ovaj šestougao podijelio na šest jednakih, odnosno podudarnih trouglova. Ovaj ugao ovdje je jednak sa ovim uglom ovdje, ovdje i tako dalje. A vidimo da oni u zbiru čine pun krug, što znači da je ovo 360 stepeni. Znači, ovo je pun ugao, je li tako? A ovdje imamo šest takvih uglova, pa je to onda 360 podijeljeno sa 6. I dobit ćemo da je to fi jednako 60 stepeni. I dobili smo naravno da je alfa 1 isto što i fi. Znači, fi će biti alfa 1, pa je fi jednako 360 kroz n. E sad ćemo da idemo konkretno kroz par formula, znači kako računamo uglove pravilnog mnogougla. Imamo prvi zadatak. Izračunati veličine spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla
mnogo ugla. I to pravilnog, znači pravilnog 18 ugla. Znači ono što je meni poznato jeste da taj mnogougao ima 18 uglova, odnosno on ima 18 stranice i 18 jemena, pa je n jednako 18. Kako da nađem veličinu spolješnjeg ugla, odnosno kako da nađem alfa 1? To mi je po formuli samo jednako 360 stepeni kroz n, odnosno alfa 1 jednako je 360 kroz 18, pa dobijemo da mi je alfa 1 konačno jednako 20 stepeni. Znači mi smo našli koliki je spolješnji ugao tog mnogo ugla. Sad treba da nađem koliko mi je alfa. A rekli smo da mi je alfa plus alfa 1 jednako 180. Ili mogu da koristim da mi je alfa 180 minus 360 kroz n. Ali ja ću odavde odmah naći da mi je alfa jednako 180 minus alfa 1. A vidimo da upravo ovo ovdje iz formule jeste alfa 1. Pa je alfa jednako 180 minus 20 stepeni, odnosno alfa jednako 160 stepeni. Kako smo na drugi način mogli doći do ovog rješenja? Znači ja znam zbir unutrašnjih uglova u bilo kojem mnogouglu je SN, da je jednako n minus 2 puta 180 stepeni. Pošto je u pitanju 18 ugao, S18 će biti samo jednako 18 minus 2 puta 180 stepeni. Pa je onda S18 jednako 16 puta 180 stepeni. Pošto je u pitanju mnogougao koji ima 18 jednakih uglova, rekli smo da je pravilni mnogougao, svaki mnogougao koji ima sve jednake stranice, odnosno međusobno jednake stranice i međusobno jednake uglove, to znači da mi imamo 18 jednakih uglova, pa je SN na drugi mogu način da izračunam kao 18 puta alfa. I onda se sad vratim i pišem umjesto S18, pišem 18 puta alfa, da je jednako 16 puta 180 stepeni. Pa je samo alfa jednako 16 puta 180 kroz 18, skratim 18 i 180, ovdje ostaje 10 i ostaje 16 puta 10, to je 160 stepeni. I mi smo onda alfa našli da je 160 stepeni, isti naravno rezultat kao i ovdje, a alfa 1 bi svakako našao kao dopunu do 180, to je 20 stepeni. I odredio sam i unutrašnji i spoljašnji ugao. Opet kažem, da li ćete raditi na ovaj način ovdje ili na drugi način koji sam zapisao ovdje, totalno je svejedno koji god vam više odgovara. Idemo na sljedeći zadatak, zadatak broj 2. Veličina unutrašnjeg ugla pravilnog mnogo ugla iznosi 108 stepeni. Koji je to mnogougao? Izračunaj ukupan broj dijagonala tog mnogougla. Znači, meni u zadatku dato da je veličina unutrašnjeg ugla 108 stepeni. Znači, unutrašnji ugao pravilnog mnogougla obilježavamo sa alfa. Alfa je 108 stepeni. Sad, ukoliko mi je dato alfa, ja nekako treba da nađem koliko mi je n. Ali kako nalazim alfa? Alfa smo rekli da je jednako 180 minus 360 stepeni kroz n. Pa ćemo samo za minimum, znači pisat ćemo da je 108 jednako 180 stepeni i minus 360 kroz n. Nepoznatu prebacimo na lijevu stranu, poznate na desnu, dobit ćemo da je 360 kroz n jednako 180 stepeni
minus 108 stepeni. Pa je 360 kroz n jednako 72 stepena. Naravno 360 stepeni. Odavde će n biti jednako kad samo 360 podijelimo sa 72. Odnosno, ovo možemo da kratimo sa 36, ovdje je 10, ovdje je 2 i dobijamo da je to 5. Znači, n je jednako 5, u pitanju je petougao, je li tako? Znači, mogu čak i da nacrtam pravilni petougao. Znači, on ima 5 jednakih stranica i svi su uglovi po 108 stepeni. Znači, ovdje je 108, ovdje 108, ovdje 108 i ovdje 108 stepeni. Sad, ukupan broj dijagonala dn će biti samo jednak n što množi n minus 3 kroz 2. To jest dobijamo da nam je dn odavde jednako. N je 5, pa će biti 5 puta 5 minus 3 kroz 2. To jest dobijamo da je dn jednako 5 puta 2 kroz 2. Kad skratimo 2 i 2, dobijemo da je ukupan broj dijagonala d5 jednako 5. Znači, ukupan broj dijagonala u petouglu je 5. Ok, idemo na sljedeći zadatak. U trećem zadatku kaže, postoji li pravilni mnogougao čiji je spolješnji ugao 3 puta veći od unutrašnjeg ugla? Spolješnji ugao smo rekli da obilježavamo sa alfa 1 i pisat ćemo samo da nam je alfa 1 jednako 3 puta alfa. Znači, znam da je zbir unutrašnjeg i spolješnjeg ugla jednak 180, znači alfa plus alfa 1 jednako je 180. I sad samo zamijenimo, pišemo da je alfa plus, umjesto alfa 1 pišemo 3 alfa da je jednako 180 stepeni. Alfa plus 3 alfa je 4 alfa da je jednako 180 stepeni. I odavde dobijemo da je alfa jednako 180 kroz 4. Pa je alfa jednako 45 stepeni. To mi je unutrašnji ugao. Spolješnji ugao ću onda naći samo kao 3 puta 45, a to je 135 stepeni. Ono što je nama potrebno jeste da vidimo da li postoji takav pravilni mnogougao. A šta smo rekli, čemu je jednako alfa? Alfa je unutrašnji ugao i on je jednak samo 360, to je 180 stepeni minus 360 kroz n. Budući da je meni sad dato koliko mi je alfa, to je 45, stepeni jednako je 180 minus 360 kroz n. Prebacim nepoznatu na lijevu stranu, bit će 360 kroz n, da je jednako 180 stepeni i minus 45. Pa je 360 kroz n jednako 135 stepeni. Ako izračunamo koliko je n odavde, to će biti samo 360 stepeni kroz 135 stepeni. Stepen se skrati. Možemo da kratimo sa 5. Ovdje je 27, a ovdje kad skratimo sa 5 će biti 72. To možemo kratiti opet sa 9, ovdje će biti 8, a ovdje je 3. Znači dobijemo da je n jednako 8 trećina, odnosno to dođe 2,67. U svakom slučaju, u ovom slučaju ne postoji, jel tako? To jest, ovo ne pripada skupu prirodnih brojeva, pa ne možemo reći da postoji takav pravilni mnogougao, pa je odgovor ne postoji. Da smo dobili prirodan broj, odnosno da smo dobili da je to jednako 3, 4, 5 ili tako dalje, pisali bi samo da postoji takav pravilni mnogougao i tu je onda kraj zadatka. Idemo na četvrti zadatak. U četvrtom zadatku pitanje je koliko dijagonala ima pravilni mnogougao, nama se traži koliko je dn veliko, čiji je spolješnji ugao, to je alfa 1, jednak petini unutrašnjeg ugla, znači jednako je jedna petina puta alfa. Opet, čime su mi dati spolješnji i unutrašnji ugao, ja mogu da iskoristim da mi je alfa plus alfa 1 jednako 180, odnosno da vidimo da je jedna, to jest alfa plus jedna petina alfa, da je jednako 180 stepeni. Pomnožim čitavu jednakost sa 5, da se slobodim razlomka, bit će ovdje samo 5 alfa plus alfa da je jednako
5 puta 180 stepeni. 5 alfa plus alfa je 6 alfa, da je jednako 5 puta 180. I namjerno stavljam ovdje da ne množim, nego ću kratiti 5 puta 180 stepeni, pa sve to kroz 6. Skratimo 6 i 180, tu je 30 stepeni, i onda je alfa jednako 150 stepeni. Ako je alfa 150, onda mi je alfa 1 jednako 30 stepeni, jel' tako? Jer alfa 1 je petina od alfe, odnosno 150 kroz 5, ili to mogu da nađem kao dopunu do 180, jel' tako? 150 plus 30 je 180, to je iz ovog ovdje izraza. Ok, ako imam koliko je alfa 1, znači alfa 1 je po formuli jednako 360 kroz n. Pa odavde mogu da izrazim da mi je n jednako 360 kroz alfa 1. Pa je n jednako 360 stepeni kroz 30 stepeni. I dobijemo da je n jednako, ovdje 1, jel tako, to je 12. U pitanju je neki 12 ugao. Sad kako ću naći ukupan broj dijagonala? Dn će biti po formuli n puta n minus 3, pa sve to kroz 2. Znači d 12 je jednako 12 puta 12 minus 3, a to je 9 kroz 2. Kratim 2 i 12, ovdje 6. I dobili smo da je konačno ukupan broj dijagonala tog 12 ugla jednak 54. Tu je kraj četvrtog zadatka. Nadam se da je ovaj zadatak jasan. Ako bude bilo kakvih pitanja, slobodno pišite ispod. Peti zadatak. Kolika je veličina unutrašnjeg ugla, znači traži nam se koliko je alfa, pravilnog mnogougla, znači ovo pravilnog je jako bitno, čiji je broj dijagonala, a broj dijagonala je dn, je 3 puta veći od broja stranica, znači dn jednako je 3 puta n. Prije svega, umjesto dn pišem formulu za dn, a to je n puta n minus 3, pa sve to kroz 2. I ovo 3n će prebaciti, to jest da je jednako 3n, prije svega ću pomnožiti puta 2, da se oslobodim razlomka i bit će samo da je n puta n minus 3, da je jednako 6n. Ne poznate na jednu, poznate na drugu stranu, n puta n minus 3 i minus 6n da je jednako nuli. I vidimo da ovdje mogu da izvučem zajedničko n. Ok, kad izvučem zajedničko n, kod prvog će mi stati n minus 3, minus kod drugog će stati šestica. Da je jednako 0. Odnosno dobijemo da je to n puta n minus 9, da je jednako 0. A to će biti jednako 0 ukoliko je n jednako 0, ili je n minus 9 jednako 0. Pa je n jednako 9. Znači u pitanju je 9. ugao. Sad mi je lako da nađem veličinu unutrašnjeg ugla. Znači alfa računam kao 180 minus 360 stepeni kroz n. Pa je alfa jednako 180 stepeni minus 360 stepeni kroz 9. Odnosno, alfa je 180 minus, ovo je 40 stepeni, i onda je konačno alfa 140 stepeni. Znači, toliki je unutrašnji ugao tog pravilnog mnogougla. Da mi se tražio spoljašnji, spoljašnji bi bio samo 40, jer to je dopuna do 180. Šesti zadatak. U šestom zadatku opet radi da računamo veličinu unutrašnjeg ugla, znači treba opet da nađemo koliko nam je alfa. Opet je u pitanju pravilni mnogougao, ali sad kaže razlika broja dijagonale i broja stranica tog mnogougla je 25. Znači imamo da nam je razlika broja dijagonala, to je dn, minus broj stranica, to je n, je jednako 25. Opet u ovom slučaju izvučemo, to jest zapišemo umjesto dn, pišemo da je to n puta n minus 3, pa sve to kroz 2. I još minus n da je jednako 25. Pomnožim puta 2, dobit ću da je n puta n minus 3, minus 2n,
jednako 25 puta 2, to je 50. Možemo da izvučemo n zajedničko. I sad dobijamo n što množi. Ovdje ostaje n minus 3 i još minus 2. Da je jednako 50. Odnosno, to je n puta n minus 5 da je jednako 50. E sad pogledajte, treba proizvod dva broja da bude 50, ali sad kolika je razlika između ta dva broja? Znači, razlika je n minus n minus 5, a to je n minus n plus 5, a to je 5. Razlika treba da bude 5. I sad samo 50 rastavimo na proste činioce, to je 2, ovdje je 25, možemo sa 5, tu je 5, i na kraju 5 sa 5, to je 1. Radili smo sličan zadatak danas na konsultacijama, s tim što je bila razlika 3. Ovdje će biti razlika 5, pa onda sad nalazimo proizvod dva broja da je 50, a da je njihova razlika 5. Naprimjer, vidimo ovdje 2 puta 5, tu je 10, a ovdje je 5. Znači vidimo da je razlika između ta dva broja 5, pa će ovaj prvi da bude 10 puta 5. Kad provjerimo, ali tako, 10 puta 5 je 50, što znači da mi je n jednako 10. Našli smo da je n jednako 10, sad samo iskoristimo formulu za alfa, a to je 180 stepeni minus 360 kroz 10, odnosno kroz n. Pa je alfa jednako 180 stepeni minus 36 stepeni, odnosno alfa jednako 144 stepena. To je to što se tražilo u šestom zadatku. Ok, imamo sad bonus zadatak. Kod prvog zadatka treba da odredimo broj tjemena, odnosno treba da nađemo koliko je n pravilnog mnogougla koja je veličina njegovog spolješnjeg ugla 12 stepeni. Znači samo treba da iskoristite formulu, ništa drugo u tom zadatku. A drugi zadatak je koliko dijagonala ima pravilni mnogougao, znači dn, treba formula za dn veliko, a dat mi je, to jest čiji je zbir unutrašnjih uglova, 1260 stepeni. Čim mi je dat zbir unutrašnjih uglova, ja vrlo lako mogu da nađem koliko mi je n, a preko formule naravno, jer sn jednako n minus 2 puta 180. Kad nađem to, onda ću lako naći koliki je broj dijagonala. Ok, budući da je u pitanju pravilni mnogougao, znači imamo naravno da je zbir unutrašnjih uglova samo podijeljeno sa n. Ok, ostao nam je još, znači ovo je bio sad šesti, sedmi zadatak. Treba da odredimo ugao koji obrazuju dvije prave kojima pripadaju dvije nesusjedne stranice pravilnog šestougla. Prije svega ćemo nacrtati pravilni šestougao. Ima šest jednakih stranica, odnosno šest jednakih uglova. Ok, znači ovdje mi je alfa, alfa, alfa i tako dalje. Sad mene interesuju dvije nesusjedne stranice. Naprimjer, evo neka bude jedna ova stranica, a njena nesusjedna stranica je, naprimjer, ova stranica ovdje. Sad ću ja produžiti samo te dvije stranice. Znači, produžim ovu stranicu ovdje. I naravno, produžit ću ovu stranicu. Ovdje. E, upravo taj ugao koji nam se traži, obilježit ćemo ga, na primjer, sa fi, je nepoznat. Ali šta ja znam, ako mi je ovdje alfa, ovdje će biti alfa 1. Ako je ovdje alfa, također ovdje je alfa 1, jer to je spolješnji ugao za te unutrašnje uglove tog šestougla. E sad, budući da je u pitanju pravilni šestougao, kako ja mogu da nađem alfa? Znači, ja imam da mi je n jednako 6, pa ću ja iz toga naći odmah da je alfa 1 jednako 360 stepeni kroz n. Odnosno, alfa 1 će biti jednako 360 stepeni kroz 6. Pa je alfa 1 jednako
60 stepeni. Sad kad smo našli koliko nam je alfa 1, ovaj ugao fi ćemo lako naći jer imamo trougao i pišemo da je alfa 1 plus alfa 1 i plus fi jednako 180 spir unutrašnjih uglova u trouglu je 180, odnosno 60 stepeni plus 60 i plus fi da je jednako 180, samo fi će biti 180 stepeni minus 60 plus 60 i 120, pa je fi odavde jednako također 60 stepeni. Znači to je ako je u pitanju pravilni šestougao. Sličan zadatak, sve isto, samo ukoliko je u pitanju osmougao, možete da uradite za domaći, odnosno za vježbu. Znači pod B, ukoliko je u pitanju osmougao, obratite pažnju na takav zadatak, vrlo lako može doći na pismenom zadatku. Vratit ću se još jednom na ovaj šesti zadatak, gdje je bilo da izračunamo veličinu unutrašnjeg ugla pravilnog mnogougla, znači treba nam svakako alfa, ali razlika između broja dijagonala i broja stranica 25. Znači dn minus n jednako je 25 i onda umjesto dn zapišemo formulu, a to je n puta n minus 3 pa sve to kroz 2 i minus n. Prije svega pomnožimo sa 2 da bi se oslobodili razlomka. Ovdje se krati razlomak, tako da ostaje sve što je gore, znači n puta n minus 3. Minus, ovdje nemamo što da kratimo, pa pomnožimo 2 puta n, to je 2n. Ni ovdje kod razlike nemamo što da kratimo, pa pomnožimo 25 puta 2 je 50. I onda izvlačimo zajedničko. Zajedničko je n i to je n minus 3 kod prvog je ostalo, minus kod drugog ostaje samo dvojka. To je n što množi n minus 5 da je 50. E sad, ono što mene interesuje jeste koja to dva broja kad se pomnože daju 50, ali tako da je jedan od drugog veći za 5, odnosno da njihova razlika je 5. Vodite računa jer smo do sada uglavnom radili na zadatke gdje je razlika bila 3, pa se vrlo brzo naviknete i onda gledate opet da je razlika 3, pa vam se u ovom slučaju neće poklopiti. Znači ovdje nije razlika 3, nego je razlika 5. I vidimo jednostavno kada rastavimo na činioce da će ovdje biti 2 puta 5, 10, a ovdje 5 i onda dobijamo da je ovo 10 puta 5. Čim smo dobili da je 10 puta 5, ovaj veći broj, odnosno n, će biti 10. Znači dobili smo da je to 10, a kad imamo koliko je n, onda mi je unutrašnji ugao lako naći. 180 minus 360 kroz 10, a to je 180 minus 36, pa je alfa 144. Kako smo mogli drugačije da nađemo, ako imamo koliko je n, ja mogu da nađem odmah prije svega koliko je alfa 1, a to je 360 kroz n, odnosno to je 360 kroz 10, pa je alfa jednako 36 stepeni. Koliko je samo alfa, to je dopuna da 180, odnosno 180 minus 36, pa je alfa jednako 144. Znači, ovaj, bukvalno isti zadatak, isti čak i postupak, samo što smo mi ovdje odvojili. Vidite, prvo smo našli 360 kroz 10, a to mi je alfa 1, i onda sam od 180 oduzeo alfa 1 i dobio sam koliko je unutrašnji ugao alfa. Ok, to je sve za danas. Sljedećeg časa ćemo raditi konstrukciju pravilnog mnogougla. Konstruisat ćemo neki šestougao, sedmougao i tako dalje. Ako ima pitanja, slobodno postavite što god je nejasno. Vidjeli ste danas, znači, zadaci koje smo radili na konsultacijama i zadaci ovog tipa vrlo lako mogu doći na pismenom zadatku.